U povodu Svjetskog dana bolesnika, mladi Tuzlanskog Srvenog križa obišli su pacijente na klinikama za plučne i psihijatrijske bolesti i obradovali ih poklon paketima. Ovo je jedna u nizu kontinuiranih akcija volontera Srvenog križa. Mi želimo da im priuštimo jedan dan sreće. Mislim, znamo da su oni, da osjećaju se ponekad drugačije usamljamo da tako da im makar jedan dan priuštimo da imaju tako malo sreće i ponijet ćemo im razne pakete i tako ćemo ih posjetiti. Povodom svjetskog dana bolesnika treba se također prisjetiti i zdravstvenih profesionalaca, brojnih socijalnih zdravstvenih i vjerskih djelatnika i njihovih prava, ali i osoba koje rade na dobrovoljnoj osnovi i onih samozatajnih članova koji brinu o boljelima iz njihovih porodica. Ja kao odgovorna sestra vodim centar za njegu, Crvenog križa grada Tuzla, koji se bavi uh, pomoći uh, ljudima u kući. Uh, starijim osobama prvenstveno, a uh, u stvari svim građanima koji, koji smatruju da je potrebna im znači, uh, njega, ali da bude obavljena u njihovoj uh, kući, a ne upor nekim ustanovama kao što su to domovi ili, ili neke druge ustanove gdje, gdje ljudi nažalost nemaju mogućnosti pa smještaju znači, te osobe. Priključila sam se ovoj organizaciji prije svega zbog ove akcije jer su moji prijatelji posjetili bolesnike, donirali im pakete i svidjela se taj humani rad, pomoć ljudima i upravo zbog te akcije i akcije kao što su prikupljanje slatkiša za djecu, prikupljanje namirnica za osobe koje su socijalno ugrožene. Ja sam se priključila u organizaciji kako bi mogla pomoći tim ljudima. Cilj dana bolesnika je da se društvo senzibilizira za potrebe bolesnika te da im se osigura bolja zdravstvena skrb. Kao datum obilježavanja svjetskog dana bolesnika je 11. februar, kada se u Katoličkoj crkvi slavi spomen dan Blažene Djevice Marije Lurdske, budući da je Marijansko svetište u Lurdu poznato po brojnim čudesnim ozdravljenjima, postalo velikim okupljalištem bolesnika koji se ondje dolaze moliti.